Još u drugoj fazi popuštanja mjera, 4. svibnja, svoja vrata ponovno je otvorila Osječka poliklinika za rehabilitaciju slušanja i govora Suvag. Do tada su svoje terapije s djecom provodili isključivo putem interneta, što je predstavljalo novi izazov za logopede. A iako su sada otvoreni, i dalje se suočavaju s poteškoćama u radu.